Umesto za oko 7 meseci, novo krilo bolnica nije dobila ni za 7 godina. Svi ugovori uglavnom ili tajni ili sklonjeni negde. Pa šta ja znam, neko uzeo pare. A ko? Pa otkud znam? Kuj tamo radi, kuj barata s tim. Tako? Pa da. Da li je nešto sumnjivo? Nakon 7 dana ja sam razrešena. Sam izbačen iz Demokratske stranke bez ikakvog obrazloženja. Šta o bolnici u Beloj Crkvi ima da kaže prvi čovek Vojvodine? Odmah ću vam pomoći, znači imate sad, pošto pretpostavljam... Ko je obilazio gradilište, a ko zaobilazio propise? Mi radnici specijalne bolnice za plućne bolesti dr. Budislav Babić iz Bele Crkve, na osnovu objavljenih tekstova u vašem listu, odlučili smo da vam napišemo pismo i upoznamo javnost sa našim problemima i organizovanim kriminalom koji se već duže vreme odvija u našoj ustanovi. Molimo vas da naše pismo objavite i upoznate celokupnu srpsku javnost o kriminalnim delima naše direktorke Lidije Laketić, ugledni član Demokratske stranke u Beloj Crkvi i njene družine. Jako malo je podatak uopšte o bolnici nama dostupno, jer su svi ugovori uglavnom ili tajni ili sklonjeni negde. Zašto Bela Crkva do danas nije dobila novo krilo bolnice za koje je Fond za kapitalna ulaganja Vojvodine još 2008. godine izdvojio skoro 200 miliona dinara? Mi smo jedinstvena bolnica na teritoriji Republike Srbije kao jedina koja leči psihijatriju udruženo sa plućnim bolestima i tuberkulozom. Ko je kriv? Zašto su neki koji su javno postavili ovo pitanje snosili posledice? Nakon 7 dana ja sam razrešena, tačnije 13. marta, znači 7 dana nakon te sednice, ja sam razrešena funkcije predsjednika upravnog odbora od strane autonomne pokrajine. Ja sam uputio pismo čisto po stranačkoj liniji, pismo tadašnjem direktoru Fonda za kapitalna ulaganja i tadašnjem predsjedniku Demokratske stranke Vojvodine i već posle par dana sam samo obavešten da sam izbačen iz Demokratske stranke bez ikakvog obrazloženja. Šta se dešava kada pitanje ko je kriv i mi postavimo javno? Dugo godina ste na čelu pokrajine i upravnog odbora Fonda za kapitalna ulaganja. Bivši predsjednik fonda, direktor je uhapšen za nekoliko Odmah ću vam pomoći, znači imate sad, pošto pretpostavljam da kao novinarka umete da rukujete internetom, da imate pristup internetu, sve imate na internetu, nema potrebe za tim pitanjima. Izvolite, da li me još ne? 2007. godine Uprava specijalne bolnice za plućne bolesti dr. Budislav Babić u Beloj Crkvi shvata da se nešto mora preduzeti, jer je bolnica u katastrofalnom stanju. Naši sagovornici tvrde da su uslovi za lečenje bili necivilizacijski. Zgrada je bila stara, ruinirana i dobro je što je na tom mestu upravo i planiran i podignut objekat, nego nije dobro što nije završena. Tadašnja direktorka bolnice, doktorka Gordana Vukoje, traži pomoć uglednog arhitekte iz Bele Crkve. Znajući da je to neko vreme pred izbore, moram priznati da sam je naučio i preporučio da ona pokuša da zatraži izgradnju potpuno nove bolnice. Znao sam šta znači bolnica ta koja je jedinstvena u mnogim stvarima, se radi o plućnoj bolnici u kojoj se leče i mentalno problematični slučajevi. Pretpostavljam sam da to može da ima uticaja i stvarno sam posle nekog vremena obaveštenosti s njene strane da je ona dobila od tadašnjeg pokrajinskog sekretara za zdravstvo obećanje da će se i ući u gradnju nove bolnice. Ja sam zamoljen da uradim tu onu početnu projektno-tehničku dokumentaciju, ono što mi zovemo idejni projekat, na osnovu čega bi ona mogla da konkuriše za sredstva. Projekat koji je arhitekta Stevanović uradio besplatno je prihvaćen. Radi se o jednoj vrlo značajnoj ustanovi za zdravstveni sistem Republike Srbije
Radi se o specijalnoj bolnici za plućne bolesti, dr. Budimir Babić, koja je specijalizovana upravo za lečenje pacijenata od tuberkuloze kao i od hroničnih opstruktivnih bolesti. Fond za kapitalna ulaganja Vojvodine odlučuje da finansira izgradnju novog bloka specijalne bolnice za plućne bolesti dr. Budislav Babić. Najveća investicija u Vojvodini što se tiče zdravstva upravo je vezana za našu ustanovu. Fond raspisuje javni tender za posao vredan skoro 200 miliona dinara. Na tom tenderu konkuriše isti onaj arhitekta koji je svoj projekat novog bloka bolnice poklonio gradu. Tada sam već imao neki 35 godina radnog staža i velikog iskustva u toj oblasti, da ispunjavam uslove, verovatno da mogu da vodim taj nadzor sa svojom ekipom stručnjaka. Dao sam tu ponudu i vrlo brzo, posle dan, dva, sam zamoljen da povučem tu ponudu sa vrlo jednim interesantnim obrazloženjem da ukoliko posao ne dobije firma koju je preporučila, pretpostavljam da je Fond za kapitalno ulaganje ili neko iz Novog Sada, ja ni sad ne znam ko, da ako ne povučem ponudu da oni neće dobiti opremu za bolnicu, neće dobiti rentgen, neće dobiti mnoge druge stvari. I tadašnja nova direktorka bolnice mi je to žena predočila i ona se osjećala vrlo neprijatno zbog toga, ali sam ja odbio da povučem ponudu, nego sam samo prihvatio da se jednostavno ne žalim na donetu odluku. Tender je završen. Fond za kapitalna ulaganja Vojvodine odlučio je da izvođač radova bude samostalna zanatska radnja Rad iz Apatina, a da nadzorni organ bude firma Kengur iz Novog Sada. I vrlo brzo sam dobio odluku da se kaže da nisam ja dobio, nego izvesna firma koja se ovako čudno zove Kengur, ne znam zašto se tako zove. I sa tim se završila moja uloga u celoj priči. Da li je nešto sumnjivo, saznaće i javnost, ali tek nekoliko godina kasnije, kada ljudi koji su dobili milionske poslove budu hapšeni. Ljudi očekuju da bolnica bude završena prosto kako iz zdravstvenih, tako i iz finansijskih razloga. Bela Crkva je siromašna sredina sa preko 55% nezaposlenih. Veliki su izdaci za najobičnije analize zbog kojih građani moraju da idu u Vršac, na primjer, ili u Kovin i dalje, ako je nešto ozbiljnije. Priča o specijalnoj bolnici i ovom objektu izgrađenom, u stvari koji nije gotov, ne radi već dugo godina. Da. Šta znate o tome? Pa što ja znam, neko uzeo pare. A ko? Pa otkud znam? Koji tamo radi, koji barata s tim. Tako? Pa da. Gde je novac? Istraživač pita Ministarstvo zdravlja. Relevantni subjekti će, da kažemo, utvrditi šta se tu dešavalo. Ono što mi možemo da kažemo to je da su pare date, da su pare uložene, međutim od završetka projekta do dana današnjeg, evo znači 8 godina, ništa nije, da kažemo, urađeno. Rok za izvođenje radova bio je 228 dana od zaključenja ugovora. Znači 228 dana počev od 9. aprila 2008. godine. Da li sve teče po planu, proveravali su mnogi. Krajem oktobra 2008. godine u posetu gradilištu stižu predsjednik Izvršnog veća Vojvodine Bojan Pajtić i tadašnji direktor Fonda za kapitalna ulaganja Vojvodine Momčilo Milović. Ko je dolazi u to vreme ovde da nadgleda taj objekat? Postoje nadzorni organ koji je obilazio to. Plus što smo svi zainteresovani bili i pratili događanja. Vrlo brzo je taj objekat sagrađen, samo što je to, kad je stao je. Ali dolazi neko od funkcionera, na primjer, da ga obiđe? Pa mislim da jeste, sad to ne mogu tačno da vam objasnim, to vode i postoje ljudi koji vode o tome evidenciju
i prate. Dolazili su, gledali. Radove na izgradnji novog krila bolnice sa posebnom pažnjom pratili su pre svega radnici. Oni kažu da je već te iste 2008. godine završeno 90% radova. %90 radova je i završeno te iste godine. Te zime, znači mi smo već ovde imali pušteno grejanje i pristupalo se nekim pripremnim radnjama za eventualno tehnički prijem koje treba ubrzo posle toga da usledi. Uprava za kapitalna ulaganja Vojvodine ni na ovu temu nije želela da da odgovore pred kamerom istraživača. Umesto izjave direktora uprave Nebojše Malenkovića i ovoga puta dobili smo samo pisano saopštenje. U e-mailu dostavljenom našoj redakciji taksativno se navodi za šta je tačno i kome fond uplaćivao novac. Takođe se priznaje da problem nastaje sa samostalnom zanatskom radnjom Rad iz Apatina, a upravo je fond taj koji je na javnom tenderu za glavnog izvođača izabrao samostalnu zanatsku radnju Rad iz Apatina. Kako su mediji izveštavali pozivajući se na saopštenje policije, izvođači posao nisu obavljali u onom obimu u kome su ga prikazivali. Neobavljene poslove upisivali su u dokumenta koje su potom overavali firma Kengur kao nadzorno telo, predstavnik bolnice i predstavnik Fonda za kapitalna ulaganja. Izvođač radova firma Rad tako je od fonda naplatila više od 16,5 miliona dinara. Iako radovi nisu obavljeni, predstavnici fonda i bolnice nisu aktivirali bankarsku garanciju od 7,5 miliona dinara koja služi kao obezbeđenje da će angažovana firma ispuniti ugovorom predviđene poslove. Umesto toga, finansijsku garanciju zamenili su menicama firme Rad, koje su nenaplative usled blokade računa te firme. To je 16,6 miliona dinara, bez pokretanja bankarskih garancija koje su iznosile oko 7,5 miliona dinara, što ukupno znači da je ovim projektom država praktično oštećena sa preko 24 miliona dinara. Umesto za oko 7 meseci, novo krilo bolnica nije dobila ni za 7 godina. Godine su prolazile, a sumnja na prevaru prijavljena je tek 2013. Još koja godina je prošla dok nisu usledila hapšenja. Avgusta 2015. MUP hapsi Momčila Milovića, nekadašnjeg čelnika Fonda za kapitalna ulaganja Vojvodine, zbog sumnje da je zloupotrebio službeni položaj i oštetio pokrajinski fond za više od 24 miliona dinara. U istoj akciji uhapšeni su i doktorka Lidija Laketić, direktorka specijalne bolnice za plućne bolesti dr. Budislav Babić iz Bele Crkve, Borislav Beranović, odgovorno lice u samostalnoj zanatskoj radnji Rad u Apatinu i Vladimir Milićev, odgovorno lice agencije Kengur iz Novog Sada. U Višem javnom tužilaštvu u Novom Sadu vode se 2 odvojena krivična predmeta, a vezano za rekonstrukciju objekta na izgradnji niže muzičke škole Filip Višnjić u Šidu, kao i specijalne bolnice za plućne bolesti dr. Budislav Babić u Beloj Crkvi. U jednom predmetu je okončano, kao što sam rekla, veštačenje, u drugom se čeka nalaz i mišljenje veštaka, nakon čega tužilaštvo i donosi odgovarajuću javno-tužilačku odluku. 9 je ukupno osumnjičenih, od toga u jednom predmetu 3 osumnjičena, a u drugom predmetu 6 osumnjičenih. 3 je za nižu muzičku školu u Šidu, a 6 je za specijalnu bolnicu za plućne bolesti dr. Budislav Babić u Beloj Crkvi. Umesto za oko 7 meseci, novo krilo bolnica nije dobila ni za 7 godina. Ako ne povučem ponudu da oni neće dobiti opremu za bolnicu, neće dobiti rentgen, neće dobiti mnoge druge stvari. Jako malo je podatak uopšte o bolnici nama dostupno, jer su svi ugovori uglavnom ili tajni ili sklonjeni negde. Da li je nešto sumnjivo, saznaće i javnost, ali tek nekoliko godina kasnije, kada ljudi koji su dobili milionske poslove budu hapšeni. Pa šta ja znam, neko uzeo pare. A ko? Pa otkud znam? Koji tamo radi, koji barata s tim. Tako? Pa da.
Šta je još otkrila bivša predsjednica Upravnog odbora koja je brzinski smenjena? Upravni odbor i ja kao predsjednik Upravnog odbora nismo imali uvid u nijedan dokument što se tiče izgradnje. A šta je sumnjivo arhitekti i bivšem članu DS-a koji je brzinski izbačen iz partije? Ali mi je to bilo čudno da je Fond za kapitalno ulaganja delegirao čoveka koji je upravo posle toga dobio i posao nadzora. Šta o neizgrađenoj školi u Šidu i bolnici u Beloj Crkvi ima da kaže prvi čovek Vojvodine? To su opštine u Vojvodini, Šid je u Sremu, Bela Crkva i u Banatu. A šta jedan od njegovih najbližih saradnika? Kad god budu bili različite. Građani Beograda jako zanima vaša tema, moram priznati. Šta kažete? Jako zanima građani Beograda vaša tema. Advokat uhapšenog Momčila Milovića, bivšeg direktora Fonda za kapitalna ulaganja Vojvodine, odbio je da govori za istraživač. Aktuelni direktor uprave, Nebojša Malenković, ne želi da komentariše hapšenje svog prethodnika, objašnjavajući da je to pitanje za istražne organe. U dopisu našoj redakciji on praktično prstom upire u bolnicu, navodeći da je firmu Kengur kao nadzorni organ izabrala i finansirala upravo bolnica, kao investitor. Sa druge strane, autor projekta novog krila bolnice tvrdi da propust u nadzoru radova leži upravo u Vojvođanskom fondu. Mene je naravno interesovala i sudbina tog objekta dok se ugovarao, pa sam pratio šta se tu izdogađalo i onda mi je rečeno da je ta naša tenderska komisija formirana od ljudi prevashodno iz naše opštine po nekom kriterijumu koga ja nisam ulazio, da je ona pokušala da izvrši izbor, ali mi je to bilo čudno da je Fond za kapitalno ulaganja delegirao čoveka koji je upravo posle toga dobio i posao nadzora. To nije uobičajeno da prilikom donošenja odluke o izboru izvođača, neko ko je član tenderske komisije, da li zvanično i nezvanično, da posle dobije i nadzor. Jer to stvarno baca sumnju na celu priču. I to je jedan razlog zbog koga sam se ja posle obratio, ali kažem po partijskoj liniji, mom glavnom šefu za partiju Vojvodine, a i ovome direktoru Fonda za kapitalno ulaganje. Među svedocima koje je tužilaštvo saslušalo u septembru prošle godine bila je i doktorka Tamara Nikolić, nekadašnja predsjednica Upravnog odbora bolnice. 2011. imenovana sam kao predsjednik Upravnog odbora specijalne bolnice za plućne bolesti i bila sam do 2013. Za te 2 godine gradnja bolnice je stajala, znači nisu bili radovi u toku i za te 2 godine Upravni odbor i ja kao predsjednik Upravnog odbora nismo imali uvid u nijedan dokument što se tiče izgradnje. 2013. januara ja sam postavila pitanje na Upravnom odboru, tačnije 2013. marta, potražila sam na tom Upravnom odboru da nam direktorica, tadašnja vršioc dužnosti, je kasnije imenovana za direktora, da nam objasni zašto se kasnije sa izgradnjom. To je zadnjoj sednici Upravnog odbora na kojoj sam bila prisutna. Ja sam tražila građevinski dnevnik, tražila sam zadnju privremenu situaciju. Sve što sam tražila, direktorka me upućivala na Fond za kapitalna ulaganja. Znači, nije nam pokazala ni građevinski dnevnik, ni zadnju privremenu situaciju. Vas neko kontaktirao iz tužilaštva da dolazite, da dajete neke izjave ili bi nije bilo potrebe? Kad je započeo proces, išla sam kao svedok, pošto sam bila u nekoj komisiji tenderskoj i dala izjavu, ali išao i ceo upravni odbor i svi koji su imali ikakve veze sa tim, sa izgradnjom, sa početkom. To je bilo vezano za početak izgradnje objekta. A kažete mi, Tamaru Nikolić znate, vjerojatno kao... Pa čula sam za nju, srele smo se jednom ovde u bolnici. U međuvremenu, doktorka Nikolić je o sumnjama da je tokom izgradnje novog bloka bolnice bilo malverzacija obavestila Agenciju za borbu protiv korupcije. Ova agencija potvrdila je za istraživač da je dokument u kome se ukazuje na postojanje sumnje na korupciju i zloupotrebu službenog položaja v.d. direktora doktorke Lidije Laketić, Fond za kapitalno ulaganje Vojvodine i Pokrajinskog sekretarijata za zdravstvo prosledila Višem javnom tužilaštvu u Novom Sadu, koje je odmah tražilo pomoć policije. Čitajući između redova, doktorka Nikolić je odmotala klupko. Postavljala je pitanja, ali je umesto odgovora dobila otkaz. Jeste dobili neko obrazloženje? Ne, u obrazloženju ništa ne piše. Samo piše razrešenje
i potpisano bez obrazloženja. Zanimljivo je da su pojedini učesnici ove afere već hapšeni zbog sličnih scenarija. Kao po pravilu, Fond za kapitalna ulaganja Vojvodine odobravao je projekte za koje je birao izvođača radova koji objekat nije završavao. Taj izvođač je navodno za nepostojeće radove ipak dobijao novac, i to zahvaljujući sumnjivim izveštajima nadzornih organa. Epilog ovakvih scenarija je da ni posle 7 godina plućni bolesnici nisu dobili svoju najmoderniju specijalnu bolnicu u Beloj Crkvi, a ni talentovana deca u Šidu nisu dobila svoju muzičku školu, pa čak ni deca sa posebnim potrebama nisu dobila svoj centar za rehabilitaciju u dvorcu Heterland u Novom Bečeju. Svi ti projekti godinama stoje nezavršeni, iako je za njih uplaćeno više od 130 miliona dinara građana Srbije. Ko je odgovoran? Na ovo pitanje istraživač već 2 meseca ostaje bez odgovora. Konačno oglasila se vlast u Vojvodini. Tvrdi da poštuje princip apsolutne transparentnosti koji ne postoji ni u jednoj administraciji na Zapadnom Balkanu, već samo u najrazvijenijim zemljama Evropske unije. Hvali se pokrajinska vlada kako je nedavno ustanovila poseban sajt na kome se mogu naći podaci o korišćenju budžeta Vojvodine, sistematizacije radnih mesta, biografije zaposlenih. Pojedini su odmah primetili da ovo nije ništa više od spiska. Pokret Dosta je bilo primećuje da na sajtu nedostaje obilje podataka kako se troši novac građana Vojvodine, kao i najvažniji deo, spisak pravnih i fizičkih lica koja dobijaju novac, brojevi ugovora i sami ugovori. Oni tvrde da sajt obiluje mnogim mrtvim linkovima, a do podataka o trošenju novca nema. Pošto u više navrata nije želeo da govori za našu emisiju, predsjednika Izvršnog veća Vojvodine i predsjednika Upravnog odbora Pokrajinskog fonda za kapitalna ulaganja Vojvodine, Bojana Pajtića, sačekali smo na konferenciji za novinare u Beogradu. Pokušam da dobijem 2 meseca vaš odgovor, ali ne, kažete da građani Srbije zaslužuju da čuju istinu, pa da vas zamolim da mi odgovorite. Dugo godina ste na čelu pokrajine i Upravnog odbora Fonda za kapitalna ulaganja Vojvodine, sada Uprave za kapitalna ulaganja. Bivši predsjednik fonda, direktor je uhapšen za nekoliko slučajeva. Odmah ću vam pomoći, znači imate sad, pošto pretpostavljam da kao novinarka umete da rukujete internetom, da imate pristup internetu, sve imate na internetu, nema potrebe za tim pitanjima. Izvolite, da li još? Imam još jedno pitanje, nije problem. Dobro. Ako je nešto što nema na internetu, može. Ako je nešto ima na internetu, samo nema razloga da mogu. Pita vas indirektno, vi ste na čelu pokrajine, pita vas šta je sa Šidom, šta je sa Belom Crkvom. Znate tačno šta vas pitam? Tu su opštine u Vojvodini, Šid je u Sremu, Bela Crkva je u Banatu. Ok, znate šta vas pitam? Da li ima još pitanja? To smo rekli samo preko suda. Hvala lepo, doviđenja, prijetno. Hvala. Kad god budu bili razli... Građane jako zanima vaša tema, moram priznati. Šta kažete? Jako zanima građane Beograda vaša tema. Građane Beograda? Da, to je... Trebalo bi da se prede kraj vrlo malo, tu ima posla, još vrlo malo. A šta se priča? Ko je kriv za to? Pa ja mislim da je opština, ovi bivši vladari što su radili u opštini. Šta se ovde priča uopšte o tome? Ko je, ne znam, ko je kriv? Zašto nije otvoreno? Što čekaju pacijenti? Pa, pravo vam kažem, ova doktorka te bolnice što je bila plućna, sad, direktorka i doktorka, da. I sad, samo to znam, ono ostalo stvarno ne znam što nije otvoreno. To je velika šteta. Sad to trebate u opštini da se interesujete ko je vladao onda, ko je bio predsjednik, ko je finansirao, ko je izvodio radove, ko je bio nadzorni organ, sve to trebate tamo. Jer mi građani tako čujemo ovo, ono, rekla, kazala. Plućni bolesnici novo krilo specijalne bolnice u Beloj Crkvi, najmodernije u Srbiji, jedinstveno u regionu, čekaju evo već 8. godinu. Ostalo je da se uradi kabina lifta, da se namontira lift, da se na ovim ormanima, na razvojnim ormanima za struju, da se stave protivpožarna vrata. Onda je treba da se izvrši priključivanje objekta na vodovodnu i hidransku mrežu, da se priključe na trafostanicu i ostalo je da se stavi samo još jedan izmenjivač toplote koji bi imao funkciju da obezbeđuje toplu potrošnu vodu za
pacijente. Koliko dana bi trebalo za to izdvojiti? Pa po nekoj mojoj proceni maksimalno 20-30 radnih dana. Istraživač pita da li će i kada bolnica biti završena. U ovom trenutku opština ne može puno da uradi po ovom pitanju dok se sudski spor ne završi. To je u stvari i uslov praktično da se raskine ugovor sa ovim izvođačem radova da bi mogli da tražimo donacije. Kako će se završiti ne znam, ali znam da je stvarno veliki greh prema pre svega zdravstvu u celini, jer ja mislim da je to objekat koji je značajan za zdravstvo Srbije u celini, što to nije završeno i što slobodno se da prognoziram da mislim da neće skoro ni biti useljivo, iako je potrebno samo vrlo malo vremena, 10-15 dana da se to završi, jer takvi sudski postupci znaju da traju i po 5-6 godina. Pitamo sve relevantne institucije u našoj državi kada će naša bolnica za plućne bolesti početi sa radom i dokle će se tolerisati krađa i lopovluk pomenutih. Šta znate o tome da je nekolicina radnika anonimno poslala pismo određenim institucijama relevantnim za ovakav slučaj, da se, znači, slučaj ispita? O tome ne znam. Niste čuli? Nisam čuli.